Tvrtka Find d.o.o. predstavlja samohodnu prskalicu Agrifac Condor. Riječ je o stroju koji je na ovogodišnjem Farm Showu premijerno prikazan u Hrvatskoj. Kapacitet glavnog spremnika prskalice iznosi 5000 litara, a rezervoar za ispiranje zapremine je 450 litara. Radna širina grana ovog stroja iznosi 36 metara, što je predodređeno za ubrzani učinkovit rad na velikim i visokim površinama. Clearance Plus omogućuje promjenjivu visinu udaljenosti stroja od tla od 130 do 200 cm, a White Track Plus pruža promjenjivu širinu traga kotača od 225 do 300 cm. Prskalica je pogonjena motorom Iveco FTP jačine 285 konjskih snaga. Selekcijska kontrola rada stroja upravljena je putem GPS-a. Razmak između dizni koje su postavljene na četverostrukom nosaču je 50 cm. Prskalicu karakteriziraju NORAC senzori za regulaciju visine grana, dimenzije kotača su 420-90-50, a najveća brzina kretanja ovog stroja je 50 km/h.